Šta je ovo, šta si narodi, šta si me porekao? Eto me, brate, za sekund, eto me za sekund, ajde. A još 5 ali 5 i minuta 1 sekund ide. Ajde. Evo ga važiš. A gdje si više moj brate? Ovo moj bre. Kako si to dosadu? Kako si to dosadu? A bolje da nisi da nađe, mati.